Na Crvenom trgu u Moskvi sve je spremno za obilježavanje 70. godišnjice od pobjede nad fašizmom. Među mnogobrojnim svjetskim zvaničnicima koji će sutra prisustvovati vojnoj paradi je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ovogodišnju paradu bojkotovali su pojedini zapadni zvaničnici. Predsjednik Vladimir Putin najavio je da će ovo biti najspektakularnija smotra u novijoj istoriji Rusije. U ruskoj prestonici je i naša ekipa. Moskva je spremna za defile više od 15.000 vojnika, blizu 200 vojnih vozila, oko 130 aviona i 1.300 stranih vojnika, među njima prvi put i gardisti Vojske Srbije. Srdačan ruski narod u svečarskom duhu, ali i sa sjetom, govori o istoriji na koju su ponosni. Svako od njih ima nekog od predaka koji je dao svoj život u borbi protiv fašizma. To je bio rat koji je osjetila svaka ruska porodica. Naš narod je veoma ponosan zbog toga i slavi taj dan. To je na neki način i tužan dan, zato što su i moji djedovi, kao i djedovi moga muža, dali svoj život u tom ratu. Moji preci su dali život za slobodu. To je i meni u krvi. I svoju djecu ću vaspitati u tom duhu. Politički osvješteni građani Moskve smatraju da je ovogodišnji bojkot vojne parade zapadnih političara pokazatelj pokušaja revizije prošlosti. A šta mislite o tome što neki zapadni lideri nisu došli ove godine? Znam da je vaš predsjednik ovdje. I to je veoma bitno, zato što pitanje kao što je pobjeda nad fašizmom treba da bude van politike. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je na poziv ruskog predsjednika Vladimira Putina stigao u Moskvu, kaže da je doprinos ruskog naroda nemjerljiv i da to, bez obzira na pokušaje da se revidira istorija, nije moguće. Broj poginulih sovjetskih vojnika je veći nego svi ukupno koji su učestvovali na strani pobjednika i to govori o značaju i osjećaju sami Rusa koji ovo doživljavaju kao svoj najvažniji praznik i zato bilo kakvo ignorisanje ili bilo kakva promjena za njih je bolna i meni je čast da sam pozvan od predsjednika Putina da budemo ovdje sutra na paradi i da imam priliku da položim ime Republike Srpske vijenac na grobovima boraca i to je ono što zaista je ne samo meni čast nego čitave Republike Srpske. Veza srpskog i ruskog naroda je čvrsta. Zajednički su slovenski korijeni, porijekol jezika i kulture, a borba za oslobođenje Beograda je njen simbol, rekao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, otvarajući izložbu Oslobođenje Beograda 70 godina poslije. Pored najmodernije vojne tehnike koja je pokazana javnosti tokom proteklih dana na probama, sutra će ovdje na Crvenom trgu biti predstavljeno naoružanje kakvo javnost do sada nije imala priliku da vidi. Ove godine ruski predsjednik Vladimir Putin ima namjeru da pošalje Zapadu nedvosmislenu poruku, a to je da Rusija ima čime da brani svoje nacionalne interese. Za Dnevnik iz Moskve sa Crvenog trga, Vanja Furtula.